Gospodu se pomolimo, Gospode Isuse Hriste Bože naš, blagoslovi hleb i vino duhom tvojim svetim, jer si svet svakda, sada i uvek i u vekove vekova. Gospodi pomiloj im, pomiluj nas. Napravi sreće molitva, sreća pravda. Uma srgane! Pa nemam pojma. Evo, dvoje, dva komada. Da, još dva. Ćao. Evo. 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 Evo.